Javno komunalno preduzeće Toplana Stara Pazova, koje je formirano 2015. godine, ovog proleća je od beogradskih elektrana preuzelo i grejanje stanova u naselju Banovci Dunavi. Trenutno imaju oko 1700 korisnika, što fizičkih, što pravnih lica, u Staroj Pazovi i u pomenutom naselju, gde nema nikakvih promjena u sistemu grejanja. Čak smo mi i naš kompletan sistem sada prilagodili potrebama distributivna područja Banovci-Dunav, obzirom da je broj potrošača u Banovcima mnogo veći nego broj potrošača koje smo imali do sada u Staroj Pazovi. Ukupan broj potrošača koji smo preuzeli sada u naselju Banovci-Dunav iznosi 1100 fizičkih lica i negde oko 100 poslovnih jedinica koje snabdevamo toplotnom energijom. U naselju Banovci-Dunav većina prostora je stambenog, dok je u Staroj Pazovi većina poslovnog prostora i prostora javnih ustanova. Iako ne deluje tako, u toplanama ima preko leta daleko više posla nego u grejnoj sezoni i trenutno je u toku tender za izvođača radova na remontu sistema. Već negde od 15. jula kreće priprema kompletnog sistema i remont kotlarnica, koji treba da bude gotov negde do 15. septembra, i onda bi već od negde 1. oktobra krenule tople probe i da 15. oktobra, kada počinje grejna sezona, sistem bude kompletno pripremljen i da grejna sezona može da počne bez ikakvih problema. I sami građani unapred razmišljaju o predstojećoj grejnoj sezoni. Imamo parno grejanje. Grejaću se, koji prošla je, imamo gas, na gas ćemo se grejati. Grejemo se na drvo i treba sad već da kupimo za sljedeću sezonu. Centralno grijanje, tako da nemam problema sa grijanjem. Trenutno stručne službe toplane rade kalkulaciju cena u skladu sa metodologijom koju je odobrila Vlada Republike Srbije. Trenutni pokazatelji govore da cena kilovata toplotne energije, odnosno cena po kvadratu, će biti nešto povoljnija nego što je bila do sada. I sve to će važiti za kompletno područje i Stare Pazove i naselja Banovci Dunav. Kao u svim javnim komunalnim preduzećima, u toplani su uveli besplatan telefonski broj za sva pitanja i sugestije građana i zahvaljujući tome Vukašinović ocenjuje da je interakcija sa korisnicima doprinela kvalitetu njihovih usluga.